Užičko kolo ili šestica je naša današnja tema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ponovit ćemo još jednom. Desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna, leva, desna. Sada isto ovo ponavljamo u levu stranu. Znači sve je isto, samo je kontra noga. Kontra nogom počinjemo i ponovo brojimo do 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sad do 3, 1, 2, 3 i ponovo do 3, 1, 2, 3. I spremni smo polazak u desnu stranu. Krećemo desnom nogom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Levom. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jen, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. Jen, dva, tri. Jen, dva, tri.